Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori nije se našla samo na udaru režima Mila Đukanovića kroz sporni zakon o slobodi veroispovesti, nego i NATO koji vlastima u Podgorici daje podršku kroz sajber agresiju. Ta akcija je, kako se nezvanično saznaje, pojačana nakon što su na ulicama crnogorskih gradova u mirnim litijama našlo desetine hiljada građana sa ikonama i svećama i sveštenstvo Mitropolije Crnogorske Primorske i njenih eparhija iskazujući na taj način nezadovoljstvo prema tom aktu. Sajber ratnici Zapadne vojne alijanse imaju zadatak da obaraju sajtove i portale koji nisu naklonjeni Đukanovićevoj vlasti, kontrolišu internet, iskrivljuju činjenice o otimanju svetinja Srpske pravoslavne crkve, manipulišu masovnim protestima, umanjujući njihove brojke, optužujući arhijereje montirane tekstove. U NATO su uzbunjeni onim što se dešava u Crnoj Gori. Takvu reakciju crkve i naroda nisu očekivali. Ona ne postoji u NATO priručnicima i uputstvima. Nisu verovali ni da će litije trajati duže od 3 dana, pa su tada cenili da je najbolje da vlast ne reaguje. Međutim, kako se pokazalo da su procene bile pogrešne, problemu su pristupili ozbiljnije i u Crnu Goru poslali tim za antihibridne operacije. Za NATO su stvari sasvim jasne, pa Đukanovića doveo bi u pitanje članstvo Crne Gore u alijansi. Stoga su poslali ekipu koja je imala rezultat u Skoplju, ali ne i u Banja Luci, kaže dekan Fakulteta bezbednostnih nauka u Banja Luci, profesor dr. Predrag Ćeranić. Sagovornik smatra da treba očekivati i osmišljenu kampanju preko društvenih mreža, a sve, kako kaže, u pravcu diskreditacije sveštenika, poput one koja je svojevremeno vođena protiv nekoliko vladika Srpske pravoslavne crkve preko jednog beogradskog dnevnog lista. Ne verujem da će uspjeti ovoga puta, taj tim za hibridno delovanje nije se proslavio u Banja Luci. Da se razumemo, oni deluju preko domaćih ljudi, upozorava Ćeranić. Profesor ukazuje da hibridno ratovanje predstavlja novi termin za staru nauku. Na pitanje kako se odbraniti odgovara: to možemo učiniti kontramerama, razotkrivanjem stvarnih namera protivnika, informisanjem građana. Šampioni u hibridnom ratovanju su Britanci i Amerikanci, koji često za ono što rade optužuju protivnika, uglavnom Ruse. Pa u Crnu Goru je došao tim zbog izmišljene ruske pretnje i sve što bude činio bit će u funkciji slamanja patriotskih snaga. Rusija, a na Balkanu Srbija, pravoslavlje, to su glavne mete. Ovde se radi o metodama ratovanja za koje je u bivšem socijalističkom sistemu bio uvrežen pojam specijalni rat. Moja generacija o tome učila kroz koncept opštenarodne odbrane i društvene samozaštite. Znači, radi se o širokom spektru metoda kojima se napada ciljana zemlja, finansijski udari, špionaža, plasiranje dezinformacija. Stručnjaci ukazuju na to da se uz pojavu novih tehnologija specijalni ratovi danas vode preko interneta, pri čemu prednjači upotreba društvenih mreža. Inače, pre godinu dana čelnici NATO usaglasili su se da osnuju takozvane timove za podršku kako bi saveznicima na njihov zahtev u svakom trenutku pružili adekvatnu pomoć. Crnogorsko ministarstvo odbrane potvrdilo je da je kontrahibridni NATO tim boravio u Crnoj Gori od 21. do 27. novembra prošle godine kako bi pomogao u očuvanju stabilnosti države.